Rekonstrukcija i modernizacija pristaništa rafinerije na Dunavu završena je krajem 2012. godine, a sada je u fazi puštanja u rad. Preciznije, u toku je provera kako funkcioniše i dobijanje upotrebne dozvole. Ovaj projekat podrazumeva ne samo rekonstrukciju postojeće instalacije i sistema koji je već ovde bio dugi niz godina, već i izgradnju novih objekata. Izgrađeno je 5 rezervara kapaciteta 3000 kubika sa čeličnom tankvanom. To su prvi put ovakve vrste izgrađene rezervari u Srbiji. Imaju membrane u sebi, imaju sistem blanketinga i totalno su obezbeđeni od bilo kakvog zagađenja i emisije u okolinu. Pored toga, izgrađena je nova pumpna stanica. Postavljena je VRU, to jest paketna jedinica za utečnjavanje i rekuperaciju gasne faze pri utovaru derivata u barže. Izgrađena je sistem za detekciju dojave požara koji pokriva čitavo pristanište veličine 5 hektara. Izgrađen je sistem za gašenje automatski sa rezervarom od 1500 kubika vode koji služi za gašenje celog pristaništa u slučaju požara dok ne dođe brigada iz Pančeva. To je neko planirano vreme od 45 minuta. Na pristaništu su nove i utovarne ruke na kojima su i sistemi za povraćaj gasova. Isparenja prilikom punjenja plovila sada je moguće prikupiti i obraditi tako da se delom utečne i vrate kao roba u rezervoare. To je jedan potpuno zatvoreni sistem i u skladu sa svim najstrožim evropskim normama vezanim za ekologiju. Znači, sva gasna faza u toku utovara se vraća u rafineriju, odnosno u skladišne rezervare. Ekološki značaj ima i potpuno novi drenažni sistem na ovom pristaništu. To je jedan potpuno zatvoreni sistem. Nema više izlivanja, prosipanja, zagađenja okoline, vode, zemljišta i vazduha. Sve ostaje u rafineriji, odnosno u skladištu na pristaništu. Pored velikog značaja za samog NIS, ovaj projekat ima veliki značaj za građane Pančeva. To će omogućiti da zagađenje vazduha bude nula, znači neće biti zagađenje, odnosno bit će u toj meri kako najstrožiji evropski propisi zadovoljavaju. Znači ukupno dozvoljene ugljovodonici u vazduhu su 1 gram po kubiku, odnosno aromatijum benzen 5 mg po kubiku. Uporedo sa velikom investicijom, pristanište je radilo, a derivati otpremani. Vrednost ove investicije je 32 miliona eura. Najviše je uloženo u posljednje 2 godine kada je trajala izgradnja. 2 godine je trajala izgradnja zato što je u toku izgradnje morao da se obezbedi i sam utovar, odnosno istovar derivata, jer bez otpreme derivata rafinerija ne može da radi. Sadašnji neki procenat otpreme preko pristaništa je oko 30%. U budućnosti taj trend će se povećati i instalacija koja je ovde ugrađena, odnosno oprema, će to omogućiti. Velika investicija koja ispunjava evropske standarde, značajna za NIS, ali i za Pančevo, ipak će tek u budućnosti pokazati puni efekat. Naime, da bi se prilikom utovara, isparenja i gasovi prikupljali, neophodno je da i brodovi budu prilagođeni. Nažalost, to nije tako. To će sigurno u budućnosti da bude. Sada postoje samo na prste jedne ruke može da se nabroje barže koje mogu da imaju taj sistem za povraćaj gasne faze, tako da ovaj projekat ne može da radi u punom kapacitetu sve dok se brodovi ne prilagode novom sistemu, odnosno zakonodavstvu Evropske unije. Ovog leta u rafineriji završena je i druga faza modernizacije autopunilišta. Iz NIS-a navode da je reč o ekološki značajnoj investiciji i vredno je oko 700 miliona dinara, kojom je omogućeno više mesta za punjenje cisterni sa donje strane, što znači da nema nikakvih isparenja u atmosferu. U postrojenje fluidnog katalitičkog krekinga uloženo je oko 290 miliona dinara kako bi bila povećana sigurnost u radu, ali i više proizvedeno od tečnog naftnog gasa, propilena i dizela. Nešto manje, oko 240 miliona dinara, ulaže se trenutno u termoizolaciju 24 rezervoara, odnosno njihovo premazivanje tečnim keramičkim izolacionim materijalom, kako bi se u buduće štedelo na njihovom zagrevanju.